Dakle, ovaj lanac o kome govorimo, ovaj narkolanac bi, ako sam vas dobro razumio, predstavljao prijetnju po američku nacionalnu bezbjednost ako bi nešto od tih tovara završavao i na američkom tlu. Ima li informacija da su ovi tovari, pošto se uglavnom govori o zemljama zapadne Evrope, zapljuskivali i istočnoameričko? Pa nisam teo da vam na neki način da sugerišem i da natuknem da imam informacije da je ta droga namijenjena za Ameriku. Ne, to nije istina. Samo sam hteo da kažem načelno, kad bi bila neka sprega između tih organizacija koje se bave švercom droge i recimo sa terorističkim organizacijama, kao što ste vi naveli malo prije, ili kad bi bila neka veze sa američkim tržištem, naravno to bi ugrozilo našu nacionalnu bezbjednost. Ali koliko mi je poznato, to nije u igri za sada, bar za sada, koliko ja znam. Da se još malo zadržimo na izvještaju State Departmenta koji sam pomenuo. U njemu se otvoreno hvali saradnja. Čak se kaže da je odlična saradnja crnogorske policije i američke agencije DEA. Ali se istovremeno konstatuje jedna stvar koju su državni mediji u nekim inicijalnim izvještajima preskočili. Da se u Crnoj Gori uglavnom hapse ulični dileri, a da glavni narkobosovi rijetko završavaju iza rešetaka. E sad, meni je to malo nesaglasno, ova dva stava, ili ja samo nisam navikao na diplomatske poruke? Ja sam pročitao opet ponovo taj izvještaj prije neki dan, mislim prekjuče. Ja mislim da taj izvještaj balansiran, mislim da je fair, mislim da stvarno je odraz našeg viđenja, našeg shvatanja šta se dešava, ne samo u Crnoj Gori, ali u širom regionu. A mislim i taj izvještaj je zasnivan na činjenicama i je zasnivan na podacima koje dobijemo iz različitih izvora, uključujući iz vaše policije. Nisam stručnjak po tome, kao što sam malo prije, ja ću da ponovim, nisam ja policajac, ali može da se utvrdi činjenično jesu li uhapšeni ili ne ti glavni ljudi ili jesu li uhapšeni oni sitne ribe. Jasno. Amerika ima, evo još malo smo na temi, organizovani kriminal. Ima bogato iskustvo u borbi sa organizovanim kriminalom. Još iz davnih vremena kada su sicilijanski bosovi započeli migraciju na istočnu obalu. Crna Gora još nema ni dovršenu legislativu. Evo, tek sada najavljujemo uvođenje instituta proširene konfiskacije za imovinu stečenu kriminalom. Ali ono što želim od vas da čujem, je li ključ u političkoj spremnosti da se krene u borbu sa tim problemom, pošto organizovani kriminal, to je svjetsko iskustvo, a i američko, lako nalazi, odnosno gotovo neminovno nalazi logistiku u političkim i državnim centrima moći. Dakle, ovako negdje iz američke perspektive. Razumem. Pa prvo bih se složio sa vama. Mi imamo suviše iskustva sa tim pojavama. Mi smo prošli dosta bolne periode u našoj istoriji kad su, recimo, mafijaški bosovi, kad su gospodarili ne samo svijetom kriminala, ali čak i političkim životom u nekim gradovima. Svaki čovjek koji je gledao, recimo, film o 20. godinama u Čikagu ili koji je gledao ovaj film od Martina Scorsese, Bande u New Yorku, može da stekne neki utisak kako je bilo tada u Americi saradnje između korumpiranih političara, kriminalaca i tako dalje. I ta borba nije gotova, nikad nije završena i ta se nastavlja do dan danas. Ali mislim da smo izvukli neke važne pouke jer smo registrovali ogroman napredak u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Ja bih možda ukazao na dvije lekcije koje smo naučili. Prvo, i to
se odnosi na vaše zapažanje. Jako je važno da se kažnjavaju ljudi koji krše zakon. To zvuči elementarno, ali jeste istina. Ako čovjek, kriminalac, misli da će proći nekažnjeno, pa onda je igra završena. Čovjek mora da ima strah da će biti sankcionisan, kažnjen ukoliko prekrši zakon. Ja sam održao neko predavanje prošle godine kad sam naveo neke podatke. Iako se dobro sjećam, ja sam spomenuo kako tokom proteklih 10 godina u Americi da je osuđeno iznad 10.000 službenika na federalnom nivou u Americi. I oni su osuđeni na zatvor. I to ne obuhvaća sve te službenike na lokalnom nivou koji su krivično gonjeni i presuđeni i osuđeni. Ja to kažem jer ne bih rekao ni na koji način da su Amerikanci pošteniji od Crnogoraca. Ja to ne vjerujem. Ali ja bih rekao da u Americi ako pregazite ili prekršite zakon i ako ste uhvaćeni, baš u bolji izglede da ćete da završite iza rešetaka. I to je veoma važno. Još nešto bih spomenuo, taktika. Jedna vrlo uspješna taktika protiv tih kriminalaca i korumpiranih službenika, državnika, jeste upotreba takozvanih zajedničkih istražnih timova, tipa koje je sad formiran tu u Crnoj Gori. I mi prije nekoliko nedelja je potpisan memorandum o formiranju takvog tima i mi to pozdravljamo i spremni smo da to podržimo ukoliko traže našu pomoć. Jer u našem iskustvu takvi timovi su bili veoma učinkoviti i efikasni su donijeli rezultate. Koliko korupcija, koja se također konstatuje u vašem izvještaju kao ozbiljan problem i kao nešto što ne samo fenomenološki, nego suštinski dovodi u opasnost funkcionisanje pravosudnog sistema i tako dalje, upravo o čemu ste govorili, stoji na putu obračuna sa organizovanim kriminalom. I koliko taj imidž, da govorimo vrlo hipotetički ili možda i ne obračunavanja sa organizovanim kriminalom, može uništiti i spoljno-politički imidž Crne Gore? Koliko to predstavlja organizovani kriminal? Prijetnja za regionalnu stabilnost. Pa prvo dotaknemo ovo pitanje korupcije, jer mislim je to važno. Bez obzira na to da li je istina ili ne, mislim da je sasvim očigledno da postoji percepcija i unutar Crne Gore i van Crne Gore da imate izazov što se korupcije tiče. Svaki put kad dođe u Crnu Goru iz Evropske unije, iz Vašingtona, oni uvijek spominjaju ovo pitanje. Tako da mislim da je u interesu vaše države da se uhvati u koštac ozbiljno sa tim problemom, sa tom problematikom. I to nije ništa, mislim, sasvim neočekivano ili strašno. Ja sam ranije tokom našeg razgovora rekao da svaka država, nova demokratska država u tranziciji je suočena s ovim problemom. Ja to znam jer ja sam službovao u više zemalja, baš u ovom regionu, i u svakoj zemlji ima istih ili sličnih problema i izazova. Ali taj problem neće nestati u očima, recimo, Vašingtona ili Brisela. Mi očekujemo da ćete vi, kao društvo, da ćete vi vrijedno i marljivo i možda čak i grčevito da radite na rješavanju tog problema. Nikad neće da to uklonite. Naravno, u mojoj zemlji mi imamo preko 200 godina iskustva sa demokratskom vladom, demokratskom vladavinom i dalje imamo baš puno problema sa korupcijom. Ako čitate američke novine, možete dosta često da čitate o zvaničnicima koji su ili uhapšeni, osuđeni, presuđeni i tako dalje zbog korupcije.